U Omarskoj je obilježena 31 godina od formiranja 3. pješadijskog bataljona 5. Kozarske lake pješadijske brigade, poznatijeg kao Omarski bataljon, koji je djelovao i u sastavu 43. Prijedorske motorizovane brigade Vojske Republike Srpske. Evocirane su uspomene na ratni put ovog bataljona i 187 poginulih boraca s ovog područja. Ovo su ljudi koji su dali sve što su imali za ovu državu i onda je red da se okupimo i da im odamo počast, a ujedno da se i mi borci skupimo i da malo popričamo o događanjima i doživljajima iz prethodnog rata. Radovan Ilić, nekadašnji komandant Omarskog bataljona, podsjetio je da je ovaj bataljon vodio borbena dejstva na gotovo svim ratištima širom Republike Srpske, te da je kroz njega prošlo preko 1500 boraca. Bataljon je izvršavao sve svoje obaveze, zadatke, časno, pošteno i odgovorno u skladu sa svim konvencijama koje su bile u to doba na snazi. Meni je drago da sam eto bio u prilici i čast mi je da sam bio u prilici da budem komandant ovog bataljona. Ovdje su danas prisutni ljudi sa kojima sam ratovao 2 godine. Ja sam ponosan na sve njih. Služenje parastosa brojne delegacije položile su vijence na spomenik poginulim borcima s područja Omarske i okolnih sela. Gradonačelnik Prijedora je istakao da je doprinos ovog bataljona u odbrambeno-otadžbinskom ratu ogroman, te da to nikad ne smijemo da zaboravimo. Drago mi je što to narod prepoznaje, drago mi je što ima, tu uvijek kažem, mladih ljudi. Mladi ljudi moraju da znaju istoriju, to potenciram jer jednostavno bez istorije ne možemo ići naprijed. Ovdje smo se okupili da svi zajedno odamo počast, zapalimo svijeće, poklonimo se svim žrtvama, a ujedno i da razgovaramo sa našim borcima koji su u to vrijeme bili na braniku otadžbine. Želimo da pošaljemo poruku mira, suživota, ali zaista da moramo poštovati svoje jer bez toga ne možemo ići naprijed. Obilježavanje 31. godišnjice formiranja Omarskog bataljona organizovao je 3. pješadijski Republika Srpska puk. Aktuelno. U Prijedoru je obilježen dan izviđačko-diverzantske čete 43. Prijedorske motorizovane brigade, kojom je komandovao major Zoran Karlica. Ova četa je osnovana 16. septembra 1991. godine, kada su njeni borci otišli na ratište u Slavoniju. Važno nam je, mi to održavamo odmah od poslije rata, to nam je jako važno, sastaćemo se danas, evo po godinu dana se ne vidimo, ljudi koji ne žive ovdje, i onda evociramo uspomene. Ovo je sad, više prerasli, mi smo jedna porodica. Više se poštujemo između sebe nego rođeni. Kroz redove ove jedinice na zapadno-slavonskom ratištu prošlo je oko 220 boraca, 25 je poginulo, a 130 je ranjeno. Položeni su vijenci i zapaljene svijeće kod centralnog spomen obilježja za krst časni i odata počast svim poginulim borcima u proteklom ratu. Izviđačko-diverzantski vod ili izviđačko-diverzantska postaje četa 43. motorizirane brigade dala je veliki doprinos u stvaranju Republike Srpske. To govore rezultati što su uradili zapadne Slavonije pa sve do 95. godine. Danas kada pogledamo te ljude, već su u nekim, da kažem, ozbiljnim godinama, kome je sada potrebna upravo briga otadžbine za njih. U tom smislu, u kontekstu vlada Republike Srpske uvodi jedinstveni mjesečni borački dodatak da malo ublaži socijalno stanje, da kažem, boraca i normalno da poboljša njihov status. Nakon polaganja vijenaca uslijedilo je druženje nekadašnjih pripadnika izviđačko-diverzantske čete 43. Prijedorske motorizovane brigade. Aktuelno. I u Prijedoru se može primijetiti veliki broj šaranih saobraćajnih znakova. Osim ispisivanja grafita i ljepljenja naljepnica, nerijetko se dešava da je saobraćajna signalizacija srušena, slomljena pa čak i totalno uništena. U avgustu mjesecu ove godine policijski službenici policijske uprave Prijedor su prilikom obilaska terena uočili da je jedna signalizacija oštećena na način da je sprejem prekriven natpis na toj signalizaciji. Radi se o signalizaciji koja se nalazi pored magistralnog puta u mjestu Krupa na Uni. Policijska uprava Prijedor svakako
poziva sve građane na odgovorno ponašanje, s obzirom da svako uništenje ili oštećenje saobraćajnog znaka može značajno da utiče na bezbjednost svih učesnika u saobraćaju. Uništavanje saobraćajnih znakova predstavlja veliki problem kako za vozače, tako i za pješake i bicikliste, ističu u Odjeljenju za saobraćaj i komunalne poslove grada Prijedora. Za neodgovorne građane predviđene su novčane kazne. Mi smo skoro potpisali ugovor da u vrijednosti 40.000 maraka sa preduzećem koje je prošlo javnu nabavku za održavanje vertikalne saobraćajne signalizacije. Skoro je izišao i novi zakon, odnosno dopuna zakona o saobraćaju, bezbedni saobraćaj na teritoriji BiH, gdje je predviđena kazna za uništavanje saobraćajnih znakova između 400.000 maraka. Nadležni su uputili apel građanima da ne uništavaju saobraćajne znakove i ne ugrožavaju bezbjednost učesnika u saobraćaju. Aktuelno. Manifestacijom Veče laureata u Prijedoru su završeni 51. književni susreti na Kozari. Laureat ovogodišnjih susreta, pjesnik Blagoje Baković, istakao je da mu je velika čast što je dobitnik prestižne književne nagrade koja nosi ime Skendera Kulenovića, tvorca legendarne poeme Stojanka Majka Knežopoljka. Dok dolazim sa Borom Kapetanovićem u kolima, kažem, šta je život? Uđeš ispred pozorišta u Prijedoru i izađeš sa nagradom Skender Kulenović, književni vijenac Kozare. A međuvremeno 50 godina je prošlo kako se drži pero u ruci i kako se veruje da može da se uradi ono što se radi i da se posluži ono čemu se služi. Jer to jeste Božji dar. I pesnik je samo tu, zaposlen kod jezika, službenik njegov. Snažna maternja melodija jezika u poeziji Bakovića izvorno ga svrstava u red onih stvaralaca koji su izrasli u istoj onoj pjesničkoj vertikali na kojoj je nastalo i magistralno djelo Skendera Kulenovića, navodi se u obrazloženju žirija 51. književnih susreta na Kozari. U ime gradonačelnika Prijedora književnu nagradu Skender Kulenović, književni vijenac Kozare, Blagoji Bakoviću uručila je Danijela Dodoš, šef kabineta gradonačelnika. Predstavnici kompanije ArcelorMittal Prijedor Bakoviću su uručili statuetu Ljubijski rudar i novčanu nagradu. Nama je zaista kao lokalnoj zajednici, gradu, organizatoru i domaćinu čast što ime poput književnika Blagoja Bakovića se već nalazi među prestižnim imenima književnosti i lijepe pisane riječi koji su do sada već bili laureati. Među njima su, možemo samo reći, evo, neke od njih, Dobrica Erić, Ljubojev Rašumović i mnogi drugi. Dovoljno je, to sve dovoljno govori zapravo o značaju književnih susreta na Kozari. Organizator i generalni pokrovitelj 51. književnih susreta na Kozari je grad Prijedor. Su organizatori gradovi Banja Luka, Gradiška i Laktaši, te opštine Srbac, Kostajnica, Novi Grad i Kozarska Dubica, a pokrovitelj Ministarstvo prosvite i kulture Republike Srpske. Sponzor novčanog dijela nagrade je ArcelorMittal Prijedor. Aktuelno. Muzej Kozare raspisao je konkurs za likovne izložbe za izlagačku sezonu 2024. godine. Izložbe mogu biti samostalne ili zajedničke, a konkurs traje do 30. novembra. Svi autori čije izložbe Umjetnički savjet Muzeja Kozare uvrsti u program obavezni su da Muzeju Kozare ustupe po jedan rad sa izložbe. To je konkurs koji je raspisan za likovne izlagače, kustose, zajedničke projekte, uglavnom za likovno stvaralaštvo i po dolasku dokumentacije koju svi zainteresovani mogu da šalju na adresu Muzeja Kozare i Muzej Kozare Nikole Pašića BB 79.000 Prijedor ili putem elektronske pošte Matični muzej Kozare @gmail.com. Umjetnički savjet u svom novom sazivu će da odluči ko će to biti izlagači za 2024. godinu.
Sutra u našem gradu promjenljivo oblačno vrijeme uz duže sunčane intervale i toplije. Vjetar slab, minimalna temperatura vazduha od 15 do 20, a maksimalna dnevna od 28 do 33 stepena Celzijusova.